Vlade Republike Srpske i Srbije dakle utvrdile su juče nekoliko prioritetnih oblasti saradnje u narednom periodu. Akcenat je stavljen na dalje unapređenje saradnje u oblasti energetike, informacionih tehnologija, namjenske industrije i poljoprivrede, ali i putne i željezničke infrastrukture. Jedan od možda i najvećih infrastrukturnih projekata koji je u Srpskoj u toku je upravo izgradnja autoputa između Srbije i Srpske, a juče su se u Doboju sastali predstavnici uprave Željeznica Republike Srpske i vršilac dužnosti generalnog direktora preduzeća infrastrukture Željeznica Srbije, Nebojša Šurlan, i razgovarali o uspostavljanju intenzivnije saradnje ovih željezničkih kompanija, prevashodno u oblasti željezničke infrastrukture u Srpskoj. Nedeljko Čubrilović, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske, naš je gost. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Vrlo su ovo lijepe stvari koje su se juče desile. Evo, iz vašeg resora vi ste se sa ministrom Vesićem sastali, razgovarali o niz tema i te kako važnih, životno važnih za Republiku Srpsku. Da. Pa ovaj sastanak sa ministrom Vesićem uklopio se u ukupnu priču odnosa Republike Srpske i Srbije na osnovu paralelnih specijalnih veza koje su praktično okvir za ovo djelovanje. Ali ja moram reći odmah na početku da zaista od početka imenovanja ministra Vesića na poziciju ministra imamo zaista korektnu i saradnju i u više pravaca, više smjerova. Sve ono praktično što obuhvata ovaj resor koji je definisan zakonima da pripada saobraćaju. Ministar Vesić je, uz naravno punu podršku i vlade i politike Srbije, podržao sve projekte koji su već bili u toku, a inicira i mnoge druge stvari o saradnje. Tako je i ovaj, vi ste već pomenuli, proizvod te saradnje i jučerašnji sastanak na nivou direktora infrastrukture željeznice Srbije i direktora naših željeznica. Dakle, mnogo stvari. Juče smo praktično nastavili da radimo, da definišemo, preciziramo, finaliziramo neke stvari. A evo, kao što ste napomenuli, već jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata koji se gradi u Republici Srpskoj je autoput Rača-Bijeljina, s tim što ne treba zaboraviti da Srbija intenzivno radi od Kuzmina do same Rače, kako bi mogli autoputem od Bijeljine praktično biti povezani sa Beogradom. Da, pričat ćemo, vratit ćemo se na to. Vrlo interesantno je ovo oko željeznica. Znamo da su nam željeznice proteklih decenija bile poprilično problematične. Međutim, tu je stvar i uvezivanja. Dakle, željeznice nisu samo naš problem. Mi to moramo i djelimično sa federacijom, a evo i sa Srbijom rješavati, pa i sa Hrvatskom, jer jednostavno željeznice su dio jednog većeg sistema. Da. Željeznice, pogotovo željeznice malih ekonomija kao što je naša, ne mogu da budu oaza. One moraju da budu potpuno uvezane sa svojim okruženjem, prije svega sa kvalitetnom infrastrukturom. A kako taj sistem napreduje, tako i mi mora da se prilagođavamo. Pa pogotovo sistem sigurnosti na željeznicama na kome moramo posebno da obratimo pažnju, jer nikom neće biti partner ako imate niži stepen sigurnosti nego li što se to radi sa partnerima ili sa našim okruženjem. Zato je važan i ovaj sastanak koji je bio sa željeznicama Srbije, kao što je važan i sastanci koje imamo i u Bosni i Hercegovini. Ministar transporta i komunikacije na nivou Bosne i Hercegovine, gospodin Forto, je zaista posvetio pažnju i tom segmentu ovog našeg ukupnog djelovanja. I mislim da smo na putu da napravimo neki iskorak. Prije 7-8 godina potpisan je program restrukturiranja naših željeznica i, nažalost, nije se daleko odmaklo od toga. Istina, sveden je broj radnika na željeznici na ekonomski opravdan broj koji može da ovakav obim saobraćaja ili ova vrsta saobraćaja da podnese. Željeznice su, treba da se uvijek ima na umu činjenica da su željeznice državotvorni element. Bez željeznica vrlo teško može bilo koja privreda, pogotovo privreda koja ima u sebi rudarenje i rudarstvo i drvnu industriju, metalsku industriju.
nedostatkom željezničkog saobraćaja mi smo mnoge te transporte preselili na puteve koji ne mogu da izdrže zbog svoje nosivosti određena opterećenja i brže propadaju i teže se održavaju i mnogo više se ulaže. Zato je važno ovi državni prelazi su nam takvi kakvi jesu i uvijek su. Naravno, ali zato je važno naći načina da željeznice uspostavi što bolju saradnju sa okruženjem i da se u infrastrukturu željeznice počne značajnije ulagati. Koliko tu može Srbija da nam pomogne? Pa Srbija može mnogo da pomogne zato što Srbija ima dobre konekcije dalje sa Evropom, sa Mađarskom, sa ostalim zemljama i Srbija je, moram reći, uvijek bila na fonu da treba usko da sarađuje ne samo sa željeznicama Republike Srpske, nego i sa federacijom ukupno. Istina, mi nemamo nekakvih problema u odnosima željeznica federacije, željeznica Republike Srpske, tu je zaista korektna saradnja i svi oni koji učestvuju oko toga doprinese toj saradnji. Ali Srbija sa svojim vezama i sa svojim zajedničkim, na kraju zajedničkim projektima, jer ovdje je mnogo sad važno jedan projekat na kome se radi da se osposobi infrastruktura i u Srbiji i ovdje do Doboja, odnosno do Sarajeva, preko Doboja, od Zvornika, gdje bi mi učestvovali sa jednim zahtjevom prema Međunarodnoj zajednici za zajedničko finansiranje tog projekta kao međudržavnog projekta i to praktično bio prvi projekat za nas da zajedno sa Srbijom od Evropske unije dobijemo, od Evrope dobijemo neka značajna sredstva da nešto i značajnije i vidljivije uradimo. I nevjerovatno je koliko bi to značilo, jer i za Federaciju i za Republiku Srpsku vrlo je bitno da imamo tu dobru vezu željezničku i sa Srbijom i sa Hrvatskom, skroz od Luke Ploče preko Mostara, Sarajeva, naravno, do Doboja koji je to čvorište. Ma nema tu dileme što se tiče i Federacije i resornih ministarstava unutar Bosne i Hercegovine. Tu nema praktično disonantnih tonova, svi imaju otprilike isto viđenje i razvoj željezničkog saobraćaja je osnov za razvoj, ukupan razvoj i podrška, pogotovo teškoj industriji. Tako je. E sad, Srbija ima vrlo izraženu želju i volju da nam pomogne u tom putnom saobraćaju. Evo, dugo se već priča o aerodromu u Trebinju, koji je Srbija uzela kao svoj, ajde da tako kažem, prioritet što se tiče saobraćaja u Republici Srpskoj. Vrlo je to važna stvar. Međutim, nije sve u našem dvorištu. Moraju se donijeti neke državne odluke o tome. A dobro bi bilo da ukupno u Bosni i Hercegovini Srbija se prihvati zaista kao partner koji ima dobru želju da pomogne. To su više puta pokazali, to nije sporno. I na kraju jučerašnje obraćanje predsjednika Vučića je to pokazalo kakve su ambicije i kakve su želje. To su, kao što reče jedan akademik bošnjački, jučerašnji govor Vučića može da se uporedi sa Gandijevskim govorom, a opet se to želi protumačiti na neki drugi način. Niko sa strane bošnjačke zvanične politike nema dobre namjere da to prihvati kao tako, nego želi jednostavno da stvaraju neke konfliktne situacije koje u ovim prilikama nikome nisu potrebne. Tako, ja kad govorim ovo, želim da govorim o praktičnim stvarima, jer ništa nema ne znači ako ćemo mi na svaki 50 km mijenjati lokomotivu zato što nema neku drugu boju ili neki drugi Nešto što nije bitno za ukupno za taj proces. Zato mislim da dobre namjere Srbije trebalo bi da budu prihvaćene na adekvatan način ovdje u Bosni i Hercegovini. Time ćemo olakšati funkcionisanje svih sistema i bolje i brže i efikasnije i stvarati uslove da naši ljudi mogu da svoje ambicije ostvaruju ovdje i razvijaju ovdje, svoje ideje da realizuju ovdje. Onda možemo očekivati boljitak ukupno za cijelu Bosnu i Hercegovini. Da, ja ponekad imam osjećaj da nas više drugi guraju prema nekoj boljoj budućnosti, boljem životu nego to što to činimo sami. Evo, i ta mreža
puteva, autoputeva. Znamo koliko su tu i Srbija, pa evo i Turska, koja je toliko insistirala da poboljšamo te naše puteve, da uvezujemo taj jedan sistem koji bi bio mnogo bolji za sve građane ove zemlje, pogotovo za one dijelove koji nemaju dobru povezanost sa autoputevima, sa ostatkom Evrope, a to je prije svega srednji dio BiH. Nažalost, želja Turske da ovdje konkretnije pomogne, negdje je stala ili ima neki zastoj. Oni sa Srbijom veoma dobro sarađuju. Očekivalo se da će oni zaista doprinijeti ovo Beograd-Sarajevo, realizaciji tog autoputa, da će se brže kretati kod tome. Opet, ta neka politika koja je umiješala svoje ruke i u praktične neke stvari nije donijela ništa dobro tom projektu, ali ja se nadam da će i Turska vratiti se tom projektu, da će istrajati. Mi imamo i neke direktne komunikacije sa turskim kompanijama koje žele zaista ovdje da se uključe, da budu dio sistema koji gradi i izgrađuje infrastrukturu u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj, i zaočekivati je ipak bolja vremena. Čini mi se da takvi partneri zapravo odustaju upravo zbog tog našeg jedinstva i nemogućnosti dogovora. Evo, juče je puno riječi bilo i o Otvorenom Balkanu, jednom projektu koji već donosi velike benefite zemljama, ove tri zemlje koje su u njemu, dakle Srbija, Sjeverna Makedonija i Albanija. Mnoštvo je tu stvari koje su puno bolje, međutim, iz BiH i dalje nekakvi čudni, nejedinstveni tonovi oko toga, a evo, jedna Albanija i Srbija mogu biti u takvom nečem. Pa zaista je nerazumljivo da neko ne prihvata da smanji gužve na svojim graničnim prelazima, da pojednostavni ljudima koji se bave privrednim djelatnostima komunikaciju i što se tiče robe naroda i ljudstva, ne znam kome to i zbog čega smeta. Da li je to da ponome crkne komšijska krava ili je to zaista nerazumijevanje određenih procesa. Mislim da će ta ideja ipak da pobjedi. Jednostavno, to je dobra ideja koja će naći svoj put ka realizaciji. I jedan od puteva ka onome čemu svi težimo, a to je dakle Evropska unija jednog dana. Najveći infrastrukturni projekat u Republici Srpskoj je ipak autoput koji se gradi od Srbije prema nama ili od nas prema Srbiji. Više je tu naravno faza. Možda je ponekad običnom gledaocu i ljudima koji ne prolaze tim dijelom i nejasno šta se tačno gradi, zašto se ne povezuje i tako dalje. Međutim, sve je i to proces. Jedan dio tog autoputa prolazi i kroz Brčko distrikt. Da, to je sad drugo. Ali ovaj Rača Bijeljina, to dakle nesmetano ide proces, to finansira Republika Srbija 80%, Republika Srpska 20%, s tim što smo mi praktično svoju finansijsku obavezu gotovo realizovali. Srbija je juče potvrdila da će i ona da ubrza proces taj finansiranja, odnosno da obezbidi na vrijeme sredstva. Što se tiče ovih drugih dionica, ovamo prema Brčkom, od Brčkog prema Vukosavlju, sve su te dionice u nekoj fazi. Uh-huh. Ili pregovora, ili dogovora, ili potpisanog ugovora, ili projektovanju. I mislim da u narednih nekoliko godina, a mislim da zaista to trebalo da završimo tamo negdje do 2030. godine, sve ukupno, da imamo zaista Banja Luku, odnosno od Prijedora povezano do Beograda autoputem, uz Savu, preko gradova koji su u Republici Srpskoj, kao što je Doboj, Modriča, Šamac, Brčko, Bijeljina, dakle, negdje ste, vidim, izjavili da bi ovo do Bijeljine moglo već u toku naredne godine da bude gotovo. Do Bijeljine od Rače. Od Rače do Bijeljine. Ovo je što se radi, da. Njegov plan za završetka je negdje 2025. ali uz dobre uslove vremenske, ovo moglo bi to da bude i idući godine. Da, pošto ste tu, ne mogu da vas ne pitam kako traju ovi pristupni putevi u Gradišci, odnosno od mosta koji smo već davno izgradili do autoputa u Hrvatskoj. To također taj posao koji se odnosi na izgradnju Hrvatskoj je pri samoj finalizaciji, radi, kao što zna, preduzeće iz Republike Srpske, finansira Hrvatska. Mislim da će to da bude veoma brzo, da li će to biti prije ljeta iduće godine, vidjet ćemo. Uglavnom, tu nema nikakvog zastoja. Da.
Sve su ovo neke dobre najave, kao i ona da je konačno i Savjet ministara usvojio ovu dionicu koja bi išla preko Banja Luke, oko Banja Luke, pa sve do prema moru, ali to je možda neka druga tema, to je jedan novi projekat o kome ćemo pričati nekad u narednom periodu. Ministre, mnogo vam hvala što ste došli u jutarnji program Televizije Republike. Hvala i vama. Hvala vam lijepo.